إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد دراغا مويا براتشو Ne postoji razuman čovjek na ovoj zemlji, bio on musliman ili nemusliman, ali da je pravedan i objektivan, a da neće priznati da su blagodati uzvišenog Allaha te barake o teala prema čovječanstvu velike i da te blagodati se obnavljaju ne iz dana u dan, ne iz sahata u sahat, već iz trena u tren. Blagodati stvoritelja Tebarake o Teala prema ljudima su puno veće od onoga što oni zaslužuju, ako se može kazati da uopće oni nešto zaslužuju. Najveća blagodat stvoritelja Tebarake o Teala prema čovječanstvu jeste to što im je objavio knjigu i što im je poslao poslanika. Da im pojasni šta uzvišeni Allah traži od njih. Jer postojanje bez vjere u tom slučaju je nepostojanje bolje. Jer postojati na zemlji bez vjere znači završiti u vječnoj patnji. Što je najveća nedaća i nevolja koja može zadesiti sina Ademova. Blagodati su velike. Kolika je blagodat to što smo muslimani? Uz tu blagodat isto tako moramo spomenuti blagodat što smo mi ehlu sunnet. Što smo pripadnici jedine, najmnogobrojnije i najispravnije grupacije muslimana. Ehlu sunnet. Kaže uzvišeni Allah te barake o teala. Kuntum hajre ummetin uhriđet li nas te munune bil ma'rufo te anheune anil munkeri o tu minune bil lah. Vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio. Pozivate na dobro, odvraćate od zla. I vjerujete u Allaha. Ovaj ummet, ummet poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ehlu sunnet wal džema'a, je li gdje pripadaju? Hanefije, Malikije, Šafije, Hanbelije i ostali koji slijede njihov put, oni su najbolji ummet koji se ikada pojavio na zemlji. Ne postoji nijedan ummet koji je bio prije nas da može biti na stepenu ummeta poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I zato je rekao naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud, imam Hakim sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, moj ummet nema kazne na ahiretu. Pazite, moj ummet nema kazne na ahiretu, njima je kazna na dunjaluku, potresi i neredi koji nastupaju i ubistva koja se dešavaju. Znači, njegovi pravi sljedbenici, sljedbenici poslanika, u pravom smislu riječi, nemaju kazne na ahiretu. I stoga će sljedbenici ovoga umeta biti najbrojniji u džennetu. Kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda, da stanovnika dženneta ima 120 safova, 120 safova, 80 safova od ovoga umeta. Musa alejhi selam je jednoga dana zaplakao.
Pa su ga upitali Benu Israil, kažu: Allahu poslaniće, što plačeš, što te rasplakalo? Pa kaže: plačem zato što će nakon mene biti poslan jedan mladić, misli na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kaže, sledbenika njegovih, iz njegovih redova bit će u džennetu više nego mojih. Ummet koji je mubarek, ummet koji je blagoslovljen, ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nikada se na zemlji nije pojavio narod poput toga. Vidi, ovakvi smo kakvi smo, ali nema boljih na zemlji. Moramo se popravljati, moramo biti bolji, ali ovaj ummet je definitivno najbolji ummet koji je ikada pripadao nekom od poslanika. Ummet koji će na sudnjem danu svjedočiti protiv ostalih ummeta. Ima Buharija zabilježio u svome sahihu da će na sudnjem danu doći Nuh alejhisselam i kazati: gospodaru moj, prenio sam narodu. Pa će upitati uzvišeni Allah azza ve džel njegov narod: je li vam prenio Nuh alejhisselam poslanicu? Pa će kazati: nije. Ni Nuh, niti znamo Nuha, niti nam je ko dolazio. Poricali na dunjaluku, pa poriču i na ahiretu. Pa će kazati uzvišeni Allah azza ve džel, a on to bolje zna, Nuhu alejhisselam: Nuh, ko će ti posvjedočiti? Kaže: posvjedočit će mi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da sam prenio. Pa ćemo izaći mi, sledbenici ovoga ummeta, i kazati: jeste, prenio je. Pa će upiti uzvišeni Allah: a kako znate? Pa znamo tako što nas je obavijestio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Nuh alejhisselam dostavio risalcu, poslanicu svoga gospodara. I to što uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: لِيَعْلَمَ أَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَلَاتِ رَبِّهِمْ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا, da su svi poslanici prenijeli dosljedno i doslovno ono čime je zadužio njihov gospodar tebarake ve teala. Pa je ovaj ummet, znači, odabran između ostalih ummeta. U svakom pogledu. Ima blagodati koje nemaju drugi ummeti. Često se mi možemo zapitati kako da mi dostignemo stepene, na primjer, naroda koji su živjeli prije nas, koji su živjeli po 300, 400, 500, po 1000 godina. Životni vijek od vremena Adama alejhisselam do danas se uvijek smanjuje. Nuh alejhisselam je samo svoj narod pozivao u islam 950 godina. A koliko je živio, samo uzvišeni Allah zna. Kako da dostignemo te velike nagrade? Kažemo jednostavno: mi živimo kraće, a možemo raditi više. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: vi ste zadnji na dunjaluku, a prvi ste na ahiretu. Prvi smo na ahiretu. Kaže u hadisu koga bilježe imam Ebu Davud, i hadis je vjerodostojan: ko petkom pođe na džumu, okupa se kući, pođe na džumu, pješce hodi, ide pješce, ne jaše, ne koristi znači prijevozno sredstvo, dođe u džamiju, približi se blizu imama, sluša hutbu, svejedno dopala se hutba ili se ne dopala, tvoje da slušaš, i klanja džumu, ima za svaki korak godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Znači, kilometar si pješačio, ako ti je svaki korak metar, imaš 1000 godina posta, nagradu, kao da si 1000 godina postio i 1000 godina klanjao noći namaz. Tako vam Allaha. Recite mi, ovo je vjerodostojan hadis, ocjenjuju ga imam Neovi, šejh Albani, islamski učenjaci, kategorički, jedni kažu da je imam Tirmizi, jedni kažu da je vjerodostojan, drugi kažu da je dobar. U svakom slučaju, hadis je prihvatljiv i potvrđen od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Recite mi, ko je to od ummeta prije nas imao te nagrade? Kaže Ali, Mula Ali al-Kari, poznati hanefijski učenjak u svom dijelu Merkatul Mefatih, kaže: ne poznajem da ima jedan hadis u šerijetu da je obuhvatio toliku nagradu kao ovaj hadis. Ideš da učiniš 10 koraka, imaš 10 godina noćnog namaza kao da si 10 godina klanjao svako večer. Zašto? Zato što si sledbenik Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Onda budi pravi, istinski budi sledbenik njegov. Imamo Lejletul Kadr koji vrijedi kao 1000 mjeseci. Ti za jedno večer zaradiš 1000 mjeseci. Pa ih preteknemo, te umete prije, znači prođemo pored njih, znači i ostavimo, nikada nas ne mogu stići. Nagradama zbog blagodati što se pripisujemo ovome umetu. Pa je Allaha mi, kada bi čovjek od dana kada ga je majka rodila pao na seždu do pozne starosti, zato što je pripadnik umeta Muhammeda s.a.v. ne bi dao pravo toj blagodati. Ne bi dao pravo. Imam Ebu
Jala al-Farra zabilježio u svome djelu Tabakatul Hanabile od Muhameda ibn Zuhaira. Kaže, došao sam kod Ebu Abdillaha, misli na imama Ahmeda, Ahmeda ibn Hanbala, poznatog učenjaka. Pa je, kaže, došao jedan čovjek pa ga pitao pitanje. Pa mu je imam Ahmed odgovorio, pa mu kaže ovaj, jazak Allahu anil islami hajra, kaže, Allah te nagradio u ime Islama dobrim. Čini mu dobro. Pa se imam Ahmed naljutio. Naljutio se, kaže, ko sam ja da mene Allah, kaže, nagradio u ime Islama dobrim. Kaže, hvala Islamu u moje ime. Ili Allah nagradio Islam u moje ime. Hoće kazati, ja sam samo sluga Islama, imam Ahmed. Kaže, ja sam sluga Islama. Pa je čovjeku čast da bude pripadnik, da služi ovome ummetu. Ummet za koga kaže poslanik s.a.v. u hadisu koga bilježi imam Tirmizi, entum tufune seb'ine ummeten, entum hajruha wa akremuha ala Allah. Kaže, s vama je upotpunjen 70. ummet. Vi ste 70. ummet zadnji. Vi ste, kaže, najbolji i najodabraniji i najpočašćeniji ummet kod Allaha za ođa. Čas mu'minu da bude, znači, pripadnik ummeta poslanika sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Ummet koji će na sudnjem danu prvi polagati račun i koji će na sudnjem danu prvi ući u dženet. Prvi će osjetiti nagradu i bereket te pripadnosti. Pa iz toga čovjeku dužnost da da pravo i da bude, znači, istinski pripadnik toga ummeta, jer je to samo po sebi čast. Pa se poigrati sa tim velikim emanetom i tom blagodati je veliko zlo za čovjeka. I to mu se nikako ne bi smjelo desiti. Ovaj ummet. Da ne bi neko kazao, pa dobro, vidimo danas kakvi su muslimani. Jeste. Kakvi su, takvi su. Svjedoče la ilaha illallah i pokoravaju se mnogi od njih gospodara za ođa. Oni koji se ne pokoravaju dužnosti je da ih savjetujemo i da ih upozoravamo i da im govorimo. U protivnom, došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Enesa i hadis je vjerodostojan da je poslanik s.a.v. rekao meselu ummeti meselu matar la yudra awaluhu khairun am akhiru. Kaže, primjer moga ummeta je kao primjer kiše. Ne zna se da li je bolji njen početak ili njen kraj. Ne zna se da li je bolji početak ovoga ummeta, ashabi, tabini, tabi, tabin, ili je bolji kraj. Blagodat, znači velika, kojim je uzvišen je Allah tebarek tala počasti ovaj ummet. I zato kaže naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koga bilježi ima muslim, men kale heleke nasu, fe huve ehlekuhum. Ko kaže, upropašten je svijet, ljudi su upropašteni, propali, nema dobra. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, fe huve ehlekuhum. On je najupropašteniji od njih. A po drugom se čitanju ovaj hadis izgovara fehuwa ehlekehum. Ehlekuhum i ehlekehum. Znači, jedno je da je on najpropaliji, a drugo je značenje da ih je on upropastio. Pa jedan taj rivaje tefsiri drugi, u stvari, pojašnjava drugi. Tako je. On ih je upropastio, on je najpropaliji. Dok može tako kazati, to neće kazati sam čovjek koji je sam po sebi propao. Nikako. U ome umetu ima velikog dobra, ima velikog hajra, i ne smije, znači, čovjek nikako negirati, znači, to dobro koje se nalazi u ovome ummetu. Jer kaže naš poslanik sa osvim u hadisu koga bilježi imam Ibnu Mađe sa vjerodostojnim lancem prosilaca, la je zalallahu jagrisu fi hada dini grsen jesta'miluhum fihi bi ta'atihi ila jeumil qiyame. Kaže Allah u ovome ummetu, u ovoj vjeri, u ovome ummetu našem stalo sadi nove satnice i koristi sebi u pokornosti do sudnjeg dana. Brate moj, ako nećeš ti i ja, Allah će naći bolje od nas. Pa će saditi on sadnice prave mu'mine stvarati koji će on biti pokorni u sudnjega dana. Uvijek ima. Kaže, sadnice, nove podmlatke koji se vraćaju Allahu. I to je danas vidno na muslimanskom tom općem, tom buđenju muslimanskom, da se karavane pokajnika Allahu dnevno vraćaju. Najgori ljudi koji su najgori Allahovi robovi bili, samo imena muslimanska nosila, vrate se, budu primjerni muslimani. Danas u svijetu godišnje 500.000 ljudi, pola miliona prima islam. Pola miliona ljudi prima islam. To je kada pretvorite u vremenski proračun, to je svake minute neko prima islam. Ne prođe minuta u svijetu
U Australiji onaj nije izgovorio šehadet, već ovaj gore u Americi čeka na redu i on bi izgovorio šehadet. Ovaj se iz Japana javlja, ovaj mu već dole, ovaj konkurencija negdje iz Južne Amerike i tako dalje. Ljudi primaju i vraćaju se u islam. Kažite mi koliko ljudi izlazi van islama? Izlazi van islama zbog toga što nije spoznao svoju vjeru i zbog toga što nije znao šta je pravi put i zbog toga što mu je neko ponudio imetak. I dok mu daješ, on dolazi na predavanja tvoja. Kad nemaš da mu daš, kaže, nije problem. I ja, kaže, stopiram, odoh ja na džumu, odoh ja na bajram. Kada bude ponovo bilo, vi mene pozovite, ja ću ponovo doći vam. Odoh on ponovo u džamiju dok ne bude bilo, zato što ne zna džahil, ne zna lica, ne zna o svojoj vjeri ništa, nije naučio i zato se tako u protivnom ništa ga ne može. A islam svojom ljepotom i svojim propisima i svojim ubjeđenjima plijeni ljudske duše. Plijeni ljudske duše. Poslanik sa osam jedne prilike učio suru An-Najm. Na kraju te sure ima sežda. Kada je proučio suru An-Najm, učinila je seždu i ljudi, i džini, i mušricima, sve što je bilo na seždu palo. Jednostavno, to je, on opčinjava ljudske razume svojom ljepotom. To je naša vjera, sa kojom mu'min treba biti ponosan. Onim Allah te barek tala da nas učvrsti našoj vjeri. Ekul mate smaunu, estagfirullahi li volekom, estagfiruhu, innehu huva gafuru rahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nabil amin, wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, thumma emma ba'da. Zabilježio je Imam Muslim u svome sahihu od Thaubana radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Inna Allaha zawali al-ard fa ra'aytu masharikaha wa magharibaha wa inna mulka ummati sayablughu ma zawali minha. Kaže: Allah mi je približio zemlju, pa sam vidio njen istok i njen kraj. Kaže: vlast moga ummeta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vlast moga ummeta dostići će ono što mi je prikazano, ono što mi je pokazano. Znači, raširit će se islam po zemlji neminovno. Mora biti tako. Ne može drugačije nikako. To je obećanje od onoga koji ne govori po svojim prohtjevima. Ali pazite kako kaže ovdje u hadisu. Pokazan mi je, kaže, istok i zapad. Tako kaže. Istok i zapad. To je jedna muđiza. Kako se islam širio? Od zapada ka istoku, istoka ka zapadu, ili je sjevera ka jugu? Od istoka ka zapadu. A poslanik sad kaže, prikazan mi je istok i zapad. Pa se je tako upravo islam širio. Na takav se način islam širio. I islam će doći neminovno po cijelu zemlju. Će znači doći do svakoga. Pa ko bude htio prihvatiti? Njegov izbor. Kako kaže poslanik, sa osnovu hadisu, koga bilježi ga imam Ibn Hibban od Ebu Horeire, da je poslanik sa osnovu rekao: La yetrukullahu bejte le jebluganne hada din ma belega lejlu an nehar. Ova će vjera dostići ono što dostiže dan i noć, znači cijelu zemaljsku kuglu. La yetrukullahu bejte medarin wala meberin medarin wala waberin ila edrakehu hada din ila edhalehu hada din. Neće, kaže Allah, ostaviti bejte medarin wala waberin. Neće ostaviti ni kuću u gradovima, u urbanim zonama, niti u pustinjama, a da neće, kaže, ova vjera doći u tu kuću. Na svakom mjestu. Zato što, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježe Dijal Makdisi u svome delu Muhtare, kaže: El islamu ja'lu wala ju'la, kaže, islam će biti dominantan, a ništa neće dominirati nad islamom. Islam mora biti dominantan. Nekada davno kod našeg selefa bilo je 500.000 ljudi na hađu. U drugom, trećem hidričkom stoljeću 500 ljudi na hađu. Puno. Danas imamo 6-7 puta toliko. Planira se napraviti da se može primiti toliko i možda 15 puta. Pogledajte kako se islam širi. Naravno, ne ide to preko noći. Ide, ali islam će doći u svaku kuću, kako je rekao naš poslanik, i ne može biti nikako, mora biti tako. Čak je došlo u jednom hadisu, koga bliže vam Tabarani, da je poslanik rekao da će islam dostići sve na dunjaluku i da će vladati mir i da će žene putovati, moći žene same putovati. Iako žena ne treba sama putovati. S jednog kraja na drugi kraj neće se bojati osim vuka za svoje stado. Putuje. I rekao je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme da u svakom ummetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, li kulli qarnin min ummeti sabiqun, u svakom stoljeću od moga ummeta imaju oni koji prednjače.
Pazite, sabikun su sabikun al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kako uzvišeni Allah spominje u Kur'anu. Oni koji prednjače. Ko želi, uvijek se može priključiti tome i biti odabrani Allahov rob i dostići veliku Allahovu nagradu. A mi ne znamo radi koga uzvišeni Allah pomaže nas. Imam Ibn Mađe je zabilježio da jedne prilike kaže Musab ibn Sad. Musab Sad, sin Sada ibn Ebi Vakasa. Kaže, jedne prilike moj babo Sad, on je jedan od deseterce koji su obradovani džennetom, kaže, osjetio jednog dana da ima odliku na drugim ljudima, da je malo vrijedniji od nekih ashaba. Pa mu je poslanik, sal sam rekao, kaže, innema jensurullahu hadil umme bida'ifiha bida'avetihim wasalatihim oihlasihim. Kaže, Allah pomaže ovaj umet sa slabićima, sa njihovom iskrenošću, njihovim namazima, njihovim dovama. Pa ti si slab, ali si sa svojim gospodarem više nego jak. Sam kao jedinka si slab. I sa svojom braćom muslimanima si malo jači, ali si opet slab. Ali mi imamo zaštitnika našeg gospodara Tebarake ve Teala, na koga se oslanjamo i koji je nama zaštitnik. I zato jedne prilike kada je Rustum, kralj Bizantije, poredao vojsku, kaže im, ovako spominje Ibn Ishak, ovako spominje Ibn Ishak u svojoj povijesti, u svojoj siri. Kaže, rekao je svojoj vojsci, zar nećete sutra sresti muslimane koji su manje znači slabiji vojno od vas, manje brojčano? Kažu, jesno. Pa kaže, kako možete onda izgubiti? Morališenji, da tako. Ja čiste od nju u svakom pogledu, kako možete izgubiti? Kaže, jedan od njih, ekul u alejel eman, kaže, mogu li kazati, ali da mi obećaš sigurnost? Ja ću nešto reći, ali nećeš nam ništa. Kaže, pričaj, imaš sigurnost. Kaže, mi ćemo sutra izgubiti bitku. Kaže, kako to? Kaže, zato što muslimani klanjaju noću, poste danju. Pozivaju na dobro, odvraćaju od zla. Pomažu siromašne i jadne i uboge. A mi noću pijemo alkohol, danu činimo nemoral, pozivamo na zlo, odvraćamo od dobra, ugnjetavamo slabog, mi ćemo sutra izgubiti. Kaže mu ovaj vladar, kaže, emma hada fekad sada. Kaže, što se tiče ovoga, kaže, on je istinu. Baš je tako, tako će biti. Oni su znali da mi nismo jaki našim brojem, mi smo jaki našim gospodarom, za ožel kome kad iskreno dovu uputiš i on ti, to je naša snaga, mi druge snage nemamo. Svako nas je danas izdao, ali ostao je živi vječni Tebarak je Teala koji neće vjernika nikada ostaviti na cjedilu. Stoga je bitno, draga moja braćo, muslim Omer radi Allahom kad bi slao vojsku negdje, on bi dočkao na Medini. Kaže, hel sebe telekumu na aduvu fevaka? Kaže, je li bio pred vama neprijatelj postojan, čvrst? Ako bi rekli, jeste, kaže, vi ste se promijenili. Kako, kaže, može biti ispred vas neprijatelj čvrst, a vi imate Allaha za pomoćnika? Što nam ukazuje, znači, da naš gospodar Tebarka ne ostavlja, samo je stvar u nama. Koliko se mi približimo našem gospodaru, našim ibadetima i našom iskrenošću, u toj mjeri će, znači, biti naš napredak i prosperitet. Pa je to, znači, nama emanet, koji, znači, moramo ispoštovati i sa kojim se, znači, ne smijemo nikako poigravati. Molim Allaha te barek tala da nas učvrsti na pravom putu i da nas uputi na ono što je najispravnije. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina wa la tasallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma la taj'al lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wa la dhalan illa hadaytahu wa la maytan illa rahimtahu ya arhamar rahimin. Innaka 'ala kulli shay'in qadir wa bil istijabati jadir. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wa salaam.